Zoran Kokanović je poslaničku fotelju u Narodnoj skupštini Republike Srpske zauzeo kao milioner sa diplomom ugašenog fakulteta i presudom za porodično nasilje. Na lokalnoj političkoj sceni Brčkog distrikta 2016. godine pojavilo se novo lice, Zoran Kokanović. Sa jednom ugašenom firmom iza sebe i drugom koju je dobio kao poklon od punca, Kokanović je već imao iskustva u privatnom biznisu. U imovinskom kartonu je tada prijavio primanja i imovinu koju je procijenio na oko 270.000 maraka. Iako je svoj prvi mandat osvojio kao kandidat Napredne Srpske, nedugo nakon ulaska u Skupštinu Brčkog distrikta je promijenio politički dres i pridružio se Socijalističkoj partiji sa kojom je počeo aktivan politički život. Ali od privatnog biznisa nije odustajao. Kokanović je 2012. godine na Osnovnom sudu u Brčkom kažnjen sa 700 maraka zbog nasilja u porodici. Kao 35-godišnjak dva put je pretukao tadašnju suprugu, udarajući je nogama i rukama po tijelu i glavi. Sud je smatrao da će novčana kazna postići svrhu kažnjavanja, jer je između ostalog prvi put osuđen i obećao je da je više neće tući. U službenoj biografiji Kokanović je napisao da ima diplomu Ekonomskog fakulteta u Doboju. Međutim, novinari CINA su otkrili da je on 2007. godine završio trogodišnji studij na Fakultetu za uslužni menadžment u Doboju, koji je iste godine ugašen jer nije ispunjavao uslove za nastavak rada. Ja sam zvala fakultete koji imaju ekonomiju u Doboju i oni vas nemaju u bazi podataka. Nema više toga fakulteta. Pa koji je to fakultet? Kokanović je prekid veze pravdao vožnjom. Ustrajao je u tvrdnji da mu na diplomi piše diplomirani ekonomista i da će je dati na uvid, ali kada je trebalo precizirati termin za susret, predomislio se i odbio razgovarati. Iza skupštinske klupe, ali i u javnim istupima, često je izbijao šale na račun obrazovanja drugih koje je optuživao za kupovinu diploma. Naša djeca koja se školuju na prestižnim univerzitetima i dođu da konkurišu ovdje za bilo koji posao, članovi komisije su sa kupljenim diplomama. Pita šefa odeljenja za obrazovanje. Kada će biti okupljanje akademika generacije 2005 sa Fakulteta za uslužni biznis Fabus, Sremska Kamenica, istureno odeljenje Badobinci? Želim odgovor da čujem. Volio bi ovaj da je šef odeljenja za obrazovanje lično, pošto sam njemu lično uputio pitanje, ali evo, vidim, vjerovatno nije imao hrabrosti da to kaže u mikrofon i javnosti, da se zna ko nam vodi obrazovanje. Ime Zorana Kokanovića se povezuje sa 4 firme, Veldmag Sistem i Betole sa sjedištem u Loparama, te Veldmag i Kokanović sa sjedištem u Brčkom. Prvu firmu Veldmag Sistem je registrovao 2005. godine u Loparama. Firma se bavila računarima i ugašena je 6 godina kasnije. Kokanović je 2015. od punca dobio na poklon firmu Veldmag, koja je u Brčkom registrovana za vanjsko-trgovinski promet, a bavila se i eksploatacijom riječnog materijala. Nakon što je postao poslanik, osnovao je još jednu firmu, Kokanović, koja se bavi izgradnjom i prodajom poslovno-stambenih objekata. Ova firma je kasnije preuzela i posao eksploatacije riječnog materijala, nakon što se firma Veldmag okrenula poslovima kockanja i klađenja. Paralelno je Kokanović u Loparama osnovao još jednu firmu za kockanje i klađenje, Betole. Nakon što je u Brčkom distriktu usvojen zakon o sprečavanju sukoba interesa koji je poslanicima ograničavao privatno poslovanje, Zoran Kokanović je u aprilu 2021. formalno prebacio vlasništvo u preduzećima Veldmag i Kokanović na Savu Vasića iz Brčkog. U to vrijeme osnivački kapital obje firme je bio oko 660.000 maraka,
a vlasništvo je prebačeno bez naknade. Mjesec dana kasnije, Kokanović je tokom intervjua za lokalni medij nespretno izjavio da su to i dalje njegove firme. Ja upravljam sa svojim firmama i tu, hvala Bogu, uspješno upravljam. Pola sata poslije bezuspješno je pokušao korigovati svoju izjavu. Trenutno nisam vlasnik nijedne firme, da vam kažem. A niste vlasnik nijedne? Nisam vlasnik nijedne firme, izašao je zakon o sukobu interesa, sve svoje firme sam poklonio. Koliki je godišnji odmor u vašoj firmi? Kod vaših zaposlenih? 2 puta imaju pravo na godišnji odmor, ne smiju ga koristiti ispod 10 dana. 2 puta, mislim 10 i 8, a sad se zakon promijenio i mislim da je 10 plus 10. Nakon što je Savo Vasić umro u februaru 2022. vlasništvo nad obje firme Veldmag i Kokanović je naslijedila njegova supruga Sanja Vasić. 4 mjeseca poslije toga Kokanović vraća na sebe vlasništvo u Veldmagu uz naknadu od 100 maraka, mada je u tom trenutku osnovni kapital preduzeća dosegnuo $500 000. Vlasništvo nad firmom Kokanović ostaje formalno u Sanjinom vlasništvu. U kratkom telefonskom razgovoru Vasić je novinarki Cina potvrdila da je samo fiktivna vlasnica, sugerišući da se za pitanja u vezi sa firmom obratimo Zoranu Kokanoviću. Međutim, on odbija razgovarati o sebi i svome poslovanju. U godinama u kojima se Kokanović bavio politikom, ove firme su poslovale, a njegova imovina je neprestano rasla. Prezime Kokanović se veže i za brčansku firmu za kockanje i klađenje Betting BD, koju je u augustu 2020. osnovao Zoranov sin Nikola sa 50.000 maraka kapitala. Tada je imao tek 21 godinu i već 2 presude za oštećenje tuđe stvari i krijumčarenja migranata. Nakon toga je osuđen još 2 puta zbog nanošenja tjelesnih ozljeda. Protiv Nikole se trenutno vode još 2 krivična procesa za ugrožavanje sigurnosti i ubistvo. Tužilaštvo Brčkog distrikta ga tereti da je od drugih ljudi za nekoliko stotina maraka naručio da se restoran Dos Manos uništi eksplozivom i zapale automobili člana Srpske demokratske stranke Miljenka Perendije i skupštinskog poslanika iz Ujedinjene Srpske Uroša Vojnovića. Pričinjena je materijalna šteta oko 150.000 maraka. Iskreno da budem, nije prijatan događaj, ali ako vam mogu zapaliti auto, mogu vas i ubiti na ulici kako hoće. Kako su zabilježile kamere na sjednicama Skupštine Brčkog distrikta, Kokanović se nije ustručavao koristiti svoju poziciju i vršiti pritisak na policiju, govoreći da ne radi svoj posao i sugerišući koga treba istražiti. Ima pakovanja od pojedinih policijskih službenika, djelovanja na svjedoke, priječenje, držanje po 5 sati. Ja se postavljam s jedne strane kao oštećeni, a s druge strane kao roditelj. Ja ne mogu ocu govoriti i njega ubjeđivati za njegovo dijete. Nek pravosudni organi utvrde šta je bilo, neka ga oslobode ili neka mu presude, šta god bude ja ću prihvatiti. Nikola Kokanović je za ovo djelo osuđen u prvostepenom postupku u decembru 2022. na 2 godine i 2 mjeseca zatvora. U zatvor nije upućen jer je u žalbenom postupku Apelacioni sud Brčkog distrikta poništio prvostepenu presudu i predmet vratio na početak. Dok je bio na slobodi u oktobru 2023. ubijen je policijski inspektor Nenad Marković i Nikola je optužen za njegovu smrt. Prema optužnici, ubio je policajca na dužnosti 20 minuta prije ponoći ispred ugostiteljskog objekta u Bijeljini, pucavši u njega iz pištolja koji je kod sebe imao. Ovaj postupak se vodi pred Okružnim sudom u Bijeljini. U martu 2023. godine Kokanović je postao poslanik Narodne skupštine Republike Srpske. Tada mu je stranački šef Petar Đokić ustupio mandat jer je preuzeo funkciju republičkog ministra energetike i rudarstva. U zadnjem imovinskom kartonu iz juna 2024. Kokanović je naveo značajno uvećanje bogatstva, prihod od 1,5 milion maraka, te imovinu vrijednu 4,8 miliona maraka. Uz redovna primanja kao narodni poslanik imao je i prihod od rentanja i prodaje nekretnina, te dobit od privatnog preduzeća Veldmag. Nešto više od polovine prijavljene imovine odnosi se na osnivački kapital u preduzećima Veldmag i Betole,
Ostalo je vlasništvo ili suvlasništvo nad 3 stana, 4 stambene zgrade, 4 garaže, 6 poslovnih prostora, gradilištem, zemljišnim parcelama, voćnjacima i šumama. Imovina se nalazi u Brčkom i Loparama, te u Beogradu. Među Kokanovićevim nekretninama je i stan u Brčkom u ulici u kojoj se nalazi i kladionica Betole, koji je dobio 2022. na poklon od Vase Todića, bivšeg kamenoresca. Ovaj stan od 42 kvadrata Kokanović procjenjuje na 20.000 maraka u imovinskom kartonu. Todić je u kratkom razgovoru za CIN rekao da je to učinio iz zahvalnosti. U to vrijeme Kokanović je bio zastupnik u Skupštini Brčkog distrikta, ali ovaj poklon nije evidentiran u registru primljenih poklona javnih funkcionera koji vodi Komisija za odlučivanje o sukobu interesa. Poklon nije... Stekao sam nekretninu zato što mi poklonio roditelj ili mi poklonio, ne znam, dijete ili levo. Znači, ne takve vrste poklona. To ne. Nego poklon koji si dobio obavljajući tu funkciju od nekih drugih ljudi, nekih drugih osoba koje su dolazile u posjetu pa su vam donijele poklon. A možete li vi biti sigurni da ta nekretnina kao poklon nije u vezi sa poslom koji radi? Da to nije neka zahvala za neki posao, za neko glasovanje, za... Pa znate, ne možete tretirati, mislim i ne može se tretirati tako, ali svakako može se provjeravati, pa će se kroz postupak provjere utvrditi jel ima elemenata, jel ima nekih koruptivnih radnji, jel ima nekih bića krivičnog dijela, pa ćete se obratiti tužilaštvu. CIN je pronašao da Kokanović i njegove 2 firme imaju imovinu koju nije prijavio. 2 stana, 2 stambena objekta, garažu, tenisko igralište sa dvorištem i zemljište u Brčkom. Vrijednost ove imovine nije poznata. S obzirom da više nije u Skupštini Brčkog distrikta, Komisija za odlučivanje o sukobu interesa u Brčkom nije nadležna da pokrene postupak protiv njega, a Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine kazne za neprijavljenu imovinu nije ni predvidjela.